Jozef. Garanja, Jasmin Hasanović. Jozef je od Kneževića, jel? Sve se more. Dole, nalazi nam tam šta, i. Dok završi live, pa ćemo onda pričati. Da li će doći do borbi? A? Teško. Thank you.
Zadnji na 80 bodu, zadnji. Sklon se Mirza, malo Mirza! Majko, mila. Ja sam bio. Kako se? Kjer je? Kjer je?
A 10 minuta, pa nema šta više, šta će više. 10 minuta je rano. Pa javi pozor. E, Junji! Isključi ovo kenare, obri se ovo pa kreni ponovno. Evo te ovo je biko. Evo je psova sam. Kjeru. Ovo što je kamer, ne vidiš tu šta. Hoće, sad će gude. Gano! Se spustimo sad. Ja. Ima ko jači. Da pustimo sad. Ima ko jači. Da pustimo sad bika. Vidiš kako se bika. Ima ko jači. A ne traje koprđa, bolo, nema šta više. Hvala što pratite kanal.
Josef Blažević, Jasmin Hasanović, Garac. Hvala!
Let's go. Sad job. Oh, Mike, what's up?